Danas je u novoizgrađenom objektu vatrogasnog doma izvršena primopredaja opreme za profesionalnu vatrogasnu jedinicu Gradačac. Opremu je donirao partnerski grad Diren. Ova donacija, kao jedna od mnogih u proteklim godinama, rezultat je nastavka uspješne saradnje grada Direna i Savezne Republike Njemačke i grada Gradačca u proteklih 20-ak godina. Saradnja je nastavljena i u uslovima pandemije. Gradonačelnik Gradačca Edis Dervišagić se ovom prilikom zahvalio partnerskom gradu Direnu na donaciji i istakao sljedeće. Radi se o vrijednoj donaciji vatrogasne opreme koja nam je neophodna, dakle, za intervencije profesionalne vatrogasne jedinice kako na gašenju požara, tako i na zbrinjavanju unesrećenih u različitim saobraćajnim nesrećama. I ovom prilikom želim da se zahvalim gradu Direnu na još jednoj pomoći našem gradu. Ova saradnja i partnerstvo traje već više od 20 godina i evo i u ovim uvjetima pandemije ona je nastavljena. Kao što vidite, nalazimo se u novom vatrogasnom domu čije otvaranje slijedi u narednim danima. Ostalo je još da se uredi vanjsko uređenje. A osim ove, da tako kažemo, ovih radova na uređenju samog vatrogasnog doma, odnosno infrastrukture, evo, kroz ove donacije i nabavku opreme, naša gradska profesionalna vatrogasna jedinica dobiva sve one neophodne elemente koji su bitni za brzu intervenciju i vjerujem da će se na ovaj način ovaj stepen zaštite kako od požara, tako i pomoći nastradalim u saobraćajnim nesrećama podići na jedan još viši nivo, a iskreno se naravno nadamo da takve intervencije neće biti česte. Evo, dakle, grad Diren, grad Gradačac, kroz ovaj način su nastavili saradnju i vjerujem da će tako biti već i naredne godine, budući da su neki kontakti ponovo uspostavljeni u ovom i nekim drugim projektima. Donirana oprema se sastoji od 70 različitih artikala u ukupnoj vrijednosti od 14.500 eura. Riječ je o opremi za pristup teško dostupnim mjestima, agregatima, različitim pumpama, zaštitnoj odjeći, nosilima, opremi za izvlačenje unesrećenih i saobraćajnih nesreća i drugo. Ova oprema u velikoj mjeri koristit će radu profesionalne vatrogasne jedinice Gradačac, rekao je Isam Sendić, šef službe civilne zaštite Gradačac. Kao što je poznato, ova naša jedinica je počela da funkcioniše od 1. marta 2019. godine i krenuli smo od nule bez ikakve opreme. Evo, znači, grad Diren je do sada dodijelio nam dva motorna vozila, jedno vatrogasno i jedno sanitetsko, a evo i kroz donaciju opreme koju smo evo upravo juče preuzeli, veliki dio ove opreme će nam značajno pomoći u realizaciji svih zadataka iz domena profesionalnog vatrogastva. Tako da, evo, možemo reći da će ta oprema biti najvećim dijelom upotrijebljena u svoje svrhe, ono za što je namijenjena, znači za gašenje požara ili za tehničke intervencije. Podsjećamo, grad Diren je 2019. godine donirao sanitetsko vozilo za javnu zdravstvenu ustanovu Dom zdravlja Gradačac, prošle godine i vozilo za profesionalnu vatrogasnu jedinicu Gradačac. Zahvaljujući doniranoj opremi i njenim korištenjem, rad profesionalne vatrogasne jedinice će biti u značajnoj mjeri unaprijeđen. U narednim danima očekuje se zvanično otvorenje novoizgrađenog objekta vatrogasnog doma, što je pored ljudskih i tehničkih kapaciteta veoma značajno za funkcionalnost i rad profesionalne vatrogasne jedinice Gradačac.